Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas u Parizu da očekuje pozitivne vesti i podršku Francuske za otvaranje jednog ili dva klastera na međuvladinoj konferenciji koja će biti održana u decembru. Brnabić je na konferenciji za novinare navela da je sa predsjednikom Francuske Emmanuelom Macronom razgovarala o situaciji u Srbiji, pre svega u kontekstu evropskih integracija, odnosno o tome da li može da računa na podršku te zemlje za otvaranje klastera na decembarskoj međunarodnoj konferenciji, navedeno je na sajtu vlade Srbije. Imamo spremna dva klastera za otvaranje, tako da očekujem pozitivne vesti i podršku Francuske za jedan ili oba klastera, ali svakako značajnu podršku poručila je premijerka. Dodala je da je razgovarala i sa predsjednicima Kipra i Slovenije. Ona je navela da je u Parizu razgovarala i sa visokim predstavnikom EU Josephom Borrellom. Bilo je zanimljivo i dobrih razgovora, čini mi se da smo uradili dobre stvari za našu zemlju i očekujem da se tako nastavi i danas, rekla je premijerka.